dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme okupljahu se oko Isusa svi carinici i grešnici da ga slušaju. Stoga farizeji i pismoznanci mrmljahu: ovaj prima grešnike i blaguje s njima. Na to im Isus kaza ovu prispodobu: čovjek neki imao dva sina. Mlađi reče ocu: oče, daj mi dio dobara koji mi pripada. I razdijeli im imanje. Nakon nekoliko dana mlađi sin pokupi sve, otputova u daleku zemlju i ondje potrati svoja dobra živeći razvratno. Kad sve potroši, nasta ljuta glad u onoj zemlji, te on poče oskudijevati. Ode i pribi se kod jednog žitelja u onoj zemlji. On ga posla na svoja polja pasti svinje. Želio se nasititi rogačima što su ih jele svinje, ali mu ih nitko nije davao. Došavši k sebi, reče: koliki najamnici oca moga imaju kruha na pretek, a ja ovdje umirem od gladi. Ustat ću, poći svome ocu i reći mu: oče, sagriješih protiv neba i pred tobom. Nisam više dostojan zvati se sinom tvojim. Primi me kao jednog od svojih najamnika. Usta i pođe svom ocu. Dok je još bio daleko, njegova otac ugleda, ganu se, potrča, pade mu oko vrata i izljubi ga. A sin će mu: oče, sagriješih protiv neba i pred tobom. Nisam više dostojan zvati se sinom tvojim. A otac reče slugama: brzo iznesite haljinu najljepšu i obucite ga. Stavite mu prste na ruku i obuću na noge. Tele ugojeno dovedite i zakoljite, pa da se pogostimo i proveselimo, jer sin mi ovaj bijaše mrtav i oživje, izgubljen bijaše i nađe se. I stadoše se veseliti. A stariji mu sin bijaše u polju. Kad se na povratku približio kući, začu svirku i igru, pa dozva jednoga slugu da se raspita što je to. A ovaj će mu: došao tvoj brat, pa otac tvoj zakla tele ugojeno, što sina zdrava dočeka. A on se rasrdi i ne htjede ući. Otac tada iziđe i stane ga nagovarati. A on će ocu: evo, koliko ti godina služim i nikada ne prestupih tvoju zapovjed, a nikada me ni jareta nisi dao da se s prijateljima proveselim. A kad dođe ovaj sin tvoj koji s bludnicama proždrije tvoje imanje, ti mu zakla ugojeno tele. Na to će mu otac: sinko, ti si uvijek sa mnom i sve moje tvoje je. No trebalo se veseliti i radovati, jer ovaj brat tvoj bijaše mrtav i oživje, izgubljen i nađe se. Dragi brate i draga sestro, hvaljen Isus i Marija, nalazimo se u 15. poglavlju Lukina Evanđelja, gdje postoji u cijelom poglavlju jedan proces: izgubljeno, nađeno, te nakon toga radost. Radi se o tri prispodobe o milosrđu: prispodoba o izgubljenoj i nađenoj ovci,
prispodoba izgubljenoj i nađenoj drahmi, prispodoba o izgubljenom i nađenom sinu, to jest prispodoba milosrdnom ocu. I mi se nalazimo 2000 godina odmaknuti od ovog teksta o milosrdnom ocu i svi ovi tekstovi obučeni su u jedno židovsko ruho koje ćemo nastojati razgoliti i vidjeti što meni govori Božja riječ. Znamo da je ova prispodoba o razmetom sinu i milosrdnom ocu bila nadahnuće za tolike umjetnike. Nadahnula je i očarala tolike pisce, tolike pjesnike i slikare. I dolazimo do situacije kada mlađi sin kaže ocu: oče, daj mi dio dobara koji mi pripada. Kada se traži od oca imanje, to jest kada se dobiva nasljeđe, kada se dobiva očevina? Kada otac premine, kada otac umre, tada se dobiva očevina. Drugim riječima, sin kada traži od oca očevinu, kada traži dio dobara koji mu pripada, on za svoga oca želi smrt. On svome ocu kaže: ti si za mene mrtav. S druge strane, da bi dio dobara koji mi pripada, ova dobra grčke riječ usija, to je zbitak ili narav, ne samo da otac njemu više ništa ne znači, da otac za njega mrtav, nego kaže: ja više nisam dio tvoje naravi, ja više nisam dio tvoga bitka, umri, daj mi što mi pripada, za mene si mrtav, za mene ne postojiš. I tada sin odlazi u daleku zemlju. Znamo da je Gospodin Abraham obećao zemlju i da je zemlja za jednog židova sve, zemlja je za židova identitet. Znamo da su židovi došli u obećanu zemlju nakon ropstva, za njih je zemlja sve. I on time što odlazi iz svoje zemlje, kao da napušta svoj identitet, napušta život koji je živio, on želi svoja pravila. I u toj zemlji gdje je otišao, sve je spiskao. Ne samo da se odrekao svoga oca, nego se odrekao svoga identiteta. I na kraju, kada doživljava jedno obraćenje, vidimo da on zapravo ne može pojmiti, kao što ni ti ja ne možemo pojmiti očevu ljubav. Jer on je u povratku, kaže: sigurno me otac neće primiti. On odlazi ocu, ali već odlazi s tom jednom misli da ga otac neće primiti. Ne može pojmiti očevu ljubav. I otac ga ugleda. Zašto ga ugledao? Otac ga ugledao zato što ga je čekao, zato što je čeznuo za njime, zato što je čekao kada će mu se sin vratiti. I tada dolazi jedna radost, dolazi fešta, obuća koja znači dostojanstvo, prsten koji znači da mu se vraća njegov identitet. I sada dolazimo do starijeg sina. Stariji sin je doma cijelo vrijeme i on izvršava izvana sve, ali zapravo iznutra trpi, iznutra kipi od grijeha. I tu vidimo, uspoređujući ova dva sina, da grijeh može biti prisutan na dvije razine. Može biti tako očit izvana, ali može biti prikriven iznutra. Iznutra možemo kipiti. I prispodoba ostaje nedovršena. To je vrlo zanimljivo, jer Isus gotovo sve prispodobe završava. Ovo je možda jedina koja je nedovršena. To je jako rijetko, jer zašto je nedovršena? Jer ti je Bog dao na slobodu. Ne samo hoćeš li ljubiti, nego želiš li zapravo primiti očevu ljubav. Zato na kraju ne saznajemo uopće što je bilo ni s jednim sinom, što je bilo pogotovo sa starijim sinom, nego čujemo očeve riječi: trebalo se veseliti i radovati, jer ovaj tvoj brat bijaše mrtav i oživje, izgubljen i nađe se. Gospodin ti je dao slobodu, ne samo hoćeš li i želiš li ljubiti, nego hoćeš li i želiš li primiti očevu ljubav. Brate i sestro, Gospodin čezne za tobom, Gospodin čezne za tvojim srcem, čezne da mu predaš sve, on žeđa za tobom, jer te stvorio, jer te želio, jer te ljubi.